Đoković se bez borbe plasira u treće kolo US Opena. Ovo je tek drugo odustajanje nekog Đokovićevog rivala na Grand Slam turnirima. Jedini put do sada to se dogodilo u četvrtfinalu Roland Garrosa 2011. godine, kada je od meča odustao Italijan Fabio Fognini. Ukupno gledano, Đokovićevi rivali su se povukli 10 puta pre početka meča, dok je on to učinio samo jednom. Sledeći rival Novak Đoković u trećem kolu US Opena biće Mihajl Južni, 61. teniser na ATP listi.